Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Prva petoletka danas. U proteklom periodu u ovoj kompaniji radilo se dosta na rekonstrukciji primarne vodovodne mreže, ali i na zanavljanju kapaciteta koji su predstavljali uske grla u proizvodnji i na realizaciji izvoznih poslova. PPT cilindri rade punom parom, a sve u cilju ostvarivanja i prebačaja planova i postizanja održivog poslovanja. U fabrici Prva petoletka cilindri posla ima i za domaće i za inostrano tržište. Radi se punim kapacitetom. Pored standardnog programa za ruskog proizvođača kamiona Kamaz, gde prosečno mesečno ide između 4 i 5 hiljada cilindara, u ovom trenutku započeli smo novi projekat izrade 2000 cilindara za tržište Bliskog istoka. To je dosta značajno za nas, jer očekujemo da ukoliko prođu probni naši uzorci su prošli homologaciju na Bliskom istoku, ali ukoliko ovih 2000 komada iz redovne proizvodnje zadovolji potrebe našeg kupca, očekujemo da sledeće godine dobijemo poslov u količini od 25 do 30 hiljada cilindara za tržište Bliskog istoka. U delu velikih cilindara u hangaru, zadnjih smo 20-ak dana završavamo 10 cilindara za rusko tržište preko inženjeringa Petoletkinog. Vrednost tih poslova je oko 140 hiljada evra. Zatim imamo jedan cilindar veliki za belorusko tržište, vrednost posla je 40-ak hiljada evra. 6 većih cilindara za nemačko tržište, za firmu Naundorf, vrednost posla je 15.000 evra i imamo za austrijskog proizvođača Neusona 20-ak cilindara koji bi trebalo da bude isporučen u sledećoj nedelji, vrednost posla je oko 40.000 evra. Kada završimo ovo, to bi sve trebalo da se završi u mesecu junu, odnosno već ovih dana startujemo sa novim projektom, sa novim ugovorom sa inženjeringom Petoletkinim za proizvodnju 16 velikih cilindara za rusko tržište, gde bi rok isporuke trebalo da bude kraj septembra ove godine. Vrednost tog ugovora je 250.000 i 2.000-3.000 evra. Tako da u hangaru, u ovom delu gde se rade veliki cilindri, gde je najčešće prisutan nedostatak posla, mi u ovom trenutku imamo oko 550.000 evra ugovorenog posla i posla koji se radi. Tako da negde do kraja septembra imamo tu apsolutnu ispunjenost kapaciteta. Koji je najveći cilindar koji je do sada proizveden u ovoj fabrici? Ovih dana su ljudi iz inženjeringa Petoletkinog u Rusiji i da se pregovara o jednom cilindru koji će biti veći od svih ostalih koji su do sada urađeni u fabrici cilindara. Znači, radi se o cilindru prečnika unutrašnjeg 500 mm, radnog voda 11,5 metara, znači negde dužine oko 13,5 metara. Da bi to uradili, radi se o količini od 42 cilindra, s tim što bi se ugovor potpisao na prvih 10 za sledeće 3 godine. Mi smo dobro analizirali naše mogućnosti, tu postoje potrebe i za rekonstrukcijom mašina koje trenutno imamo u našem mašinskom parku. Sa tehničkog, tehnološkog aspekta to je veliki izazov za nas, ali je i prilika da dobijemo nove reference i da podignemo tehničke mogućnosti koje su do sada cilindri imali. Kako smo čuli, u proizvodnji ti veliki cilindri su nekada i unikatni. Gde se ugrađuju vaši cilindri? Najveći procenat velikih cilindara koji ide za rusko tržište, oni se ugrađuju na branama, na prevodnicama, znači na velikim rekama za podizanje ustava onih betonskih, za transport brodova, znači na principu na rekama, na branama i na ustavama. Prošle nedelje smo bili na ekipi iz cilindara na službenom putu, pa smo, recimo, u Neusonu, u Austriji, u austrijskoj firmi, imali priliku da vidimo završetak 4 velike prese
na kojima su ugrađeni naši cilindri. Ukupna vrednost tog projekta, naravno, sa tih mašina je oko 10 miliona evra. Oni u sledećih mesec dana kreću za Indiju, znači prodati su indijskom partneru. To su u principu neke, znači, velike prese i ove prevodnice, hidroelektrane su najčešće mesto gde se ugrađaju veliki cilindri petoletkine. Osim toga, naravno, radimo i velike cilindre za velike građevinske mašine. Dosta je intenzivirana saradnja sa rudarsko-topioničkim bazenom Bor. Ove godine to ide zaista jednom lepom uzlaznom linijom. Očekujemo preko 100.000 evra posla sa Borom. Očekujemo u septembru, znači imamo neke nagoveštaje za reparaciju servocilindara sa hidroelektrane Đerdap. Isto bi posao trebalo da bude nekde oko 150.000 evra. Tako da u tom sektoru velikih cilindara, po mojoj nekoj proceni, u ovom trenutku smo relativno blizu da dođemo do željenih miliona evra realizacije na godišnjem nivou u ovom trenutku, i time bi bili značajno bliži ispunjenju plana koji za ovu godinu je na nivou 4,5 miliona evra. Pored prisustva na ruskom, nemačkom i tržištu Bliskog istoka, u cilindrima se intenzivno trude da obnove saradnju sa bivšim republikama, posebno Slovenijom, koja je ranije bila veliko tržište za ove proizvode. PPT servoupravljači, pored toga što su nedavno pustili u rad 4 mašine, od kojih su 3 japanske proizvodnje i jedna mašina švajcarske proizvodnje, uskoro će pustiti u rad još jednu mašinu. To je brusilica BRD, čime će biti obezbeđen kontinuitet proizvodnje. Zalaganjem generalnog direktora Prve petoletke Ljubisava Panića i stručnog tima iz kabineta generalnog direktora ove kompanije prevaziđena je krizna situacija u PPT servo upravljačima AD. Brusilica BRD, koja je veoma bitna u procesu proizvodnje servo upravljača, je otkazala, čime je bio bitno ugrožen proces proizvodnje i samim tim isporuka naručenih količina proizvoda. Holding preduzeće Prva petoletka je ovu kriznu situaciju prevazišlo iznajmivši mašinu od fabrike PPT zglobnih ležajeva AD iz Leposavića. Brusilica BRD pristigla u PPT servo upravljača u toku današnjeg dana, izvršena je montaža mašine, a očekuje se da će mašina biti puštena u rad već u ponedeljak, čime će biti omogućen nesmetan proces proizvodnje i isporuke naručenih količina proizvoda. Pored ove mašine, skoro su puštene u rad 4 mašine, obradna centra, od kojih su 3 japanske, a jedna švajcarske proizvodnje. Mašine su kupljene sredstvima iz redovnih subvencija države Republike Srbije i upotrebljene su u proizvodnji razvodnih klipova, razvodnih čaura i servostata, čime se otklanja usko grlo u uslovima povećane proizvodnje i omogućava da se poveća produktivnost uz istovremeno rasterećenje sadašnjeg mašinskog parka i zaposlenih radnika. U toku je rekonstrukcija primarne vodovodne mreže u starom krugu Prve petoletke. Pogledajmo kako teku radovi. U starom krugu Prve petoletke izvode se radovi na rekonstrukciji primarne vodovodne mreže. Iskopani su kanali i postavljene cevi na nekoliko trasa. Pored vodovodne mreže, u okviru ovih radova biće postavljena i hidranska mreža, čime će biti znatno poboljšana bezbednost u petoletkinim halama. Rekonstrukcijom primarne vodovodne mreže očekuje se značajno smanjenje troškova, a ujedno će time biti onemogućeno nenamensko oticanje vode. Ovim će Prva petoletka Trstenik, kao najveći potrošač vode u Trsteniku, u letnju sezonu ući sa novom vodovodnom mrežom i bez nenamenskog oticanja. Završetak radova se očekuje za oko 30 dana. Izvršni direktor holding preduzeća Mirjana Stepanović, Knežević i Igor Milisavljević
stručni saradnik izvršnog direktora PPT Hidrolike za inostrane poslove, bili su u Poljskoj u Katovicama na prvom srpsko-poljskom privrednom forumu koji je okupio više od 30 kompanija iz ove dve zemlje. Prvi srpsko-poljski privredni forum koji je okupio više od 30 kompanija iz ove dve zemlje održan je 16. maja u Katovicama u Poljskoj. U okviru delegacije srpskih kompanija koje su učestvovale na forumu bila je i kompanija Prva petoletka iz Trstenika. Domaćin prvog srpsko-poljskog privrednog foruma bio je Vojvoda Šleske oblasti, koja je inače jedna od najbogatijih i industrijski najrazvijenijih oblasti u Poljskoj. Ministarka regionalnog razvoja i lokalne samouprave Vlade Republike Srbije Verica Kalanović je na forumu predstavila Srbiju kao investicionu destinaciju, a nakon uvodnih izlaganja kompanije su imale priliku da u direktnim kontaktima predstave svoje poslovanje i razgovaraju o mogućnostima saradnje. Prvu petoletku Trstenik je na ovom forumu predstavila izvršni direktor Mirjana Stepanović-Knježević i Igor Milisavljević. Oni su poljske firme koje su bile prisutne na ovom forumu upoznali sa našim proizvodnim mogućnostima iz oblasti hidraulike i pneumatike što se tiče razvoja i proizvodnje uređaja. Među srpskim firmama koje su se predstavile na ovom forumu bile su i Fabrika vagona Kraljevo, Fabrika maziva Kruševac, Budimka Požega, JP PU Resavica, Fabrika reznog alata Čačak, RTB Bor i drugi. Danas je ovde u Katovicama, u prestonici poljskog biznisa, održan prvi poljsko-srpski poslovni forum na kome je učestvovalo preko 130 firmi iz Srbije i iz Poljske. Iako je po onoj narodnoj, po jutru se dan poznaje, ja bih rekla da će unapređenje saradnje doći čak veoma brzo i da će saradnja biti intenzivnija nego što smo i očekivali kad smo inicirali održavanje jednog ovakvog foruma. Mi već danas imamo i određene konkretne rezultate. Nitro Erg grupa iz Poljske je potpuno definisala svoj ugovor za otvaranje fabrike privrednog eksploziva u Boljevcu, jednoj od najnerazvijenijih opština u kojoj će se zaposliti za početak 100 ljudi, a već u narednom periodu se predviđa i povećanje broja zaposlenih. I to su proizvodi koji su po svim evropskim standardima i koji su daleko iznad kvaliteta koji se danas proizvode u Srbiji. U petoletki je održano predavanje na temu izmena i dopuna zakona o radu, gde je prisutne radnike predsjednik samostalnog sindikata metalaca Srbije Zoran Vujović upoznao sa mogućim izmenama postojećeg zakona. O predlogu za izmenu i dopunu zakona o radu na seminaru organizovanom za članove samostalnog sindikata metalaca Prve petoletke i fabrike 14. oktobar, koji je održan u prostorijama Prve petoletke, govorili su Zoran Vujović, predsjednik ovog sindikata, i Milenko Ćurčić, predsjednik odbora za centralnu Srbiju. Domaćin je bio odbor samostalnog sindikata metalaca za više opština sa sedištem u Trsteniku. Smatrali smo da treba kompletan sindikat metalaca, kao što je to danas slučaj, da bude uključen i da članstvo od samog vrha, što se kaže sindikata, dobije potpune informacije oko teme zakona o radu. Rukovodstvo samostalnog sindikata metalaca je, po rečima predsjednika Vujovića, analiziralo predložene izmene zakona o radu koje bi mogle da ugroze i onako težak položaj zaposlenih. Mi smo počeli, da tako kažem, jednu kampanju u Srbiji zajedno sa kolegama iz regiona da predsjednike sindikata, članove uprave sindikata informišemo, članove odbora sindikata informišemo o najavljenim izmenama. Ciljem je da dobijemo njihovo mišljenje, da im kažemo šta mi mislimo o tome, šta oni misle o tome i da ih pripremimo ako zakon uđe u skupsku proceduru, a pritom vlast ne uvaži najvažnije zahtjeve i primjedbe sindikata, da im kažemo da će možda biti potrebe da se oko toga i okupljamo na ulici. Svaki grad u Srbiji, posebno u regionu centralne Srbije, jeste metalski grad. U njoj u stvari, u svakom gradu je najveća industrija, metalska industrija, i ako se ono ugasi, pošteno rečeno, gasi se i grad, nema radnih mesta. Mi ukazujemo sve vreme na to da u stvari ta prava koja imamo moraju da žive i dalje, da radnik mora biti ne radnik, nego poštovano zaposleno lice na svom radnom mestu koje će dati svoj maksimum i uzeti maksimum u smislu zarade koje će živjeti njihova porodica.
Na sindikalnom seminaru analizirane su sve predložene izmjene i dopune zakona o radu i pozvani članovi sindikata i zaposlenih da se aktivno uključe u raspravu o novom zakonskom projektu, ali i da budu spremni na sindikalnu akciju na zaštiti radničkih prava. U cilju unapređenja oralnog zdravlja, a time i opšte zdravstvenog stanja naših radnika, kompanija Prva petoletka sklopila je ugovor sa Domom zdravlja dr. Sava Stanojević. Ugovor o poslovnoj saradnji obuhvata sve vrste stomatoloških usluga sa mogućnošću otplate 3 do 6 mjeseci putem administrativne zabrane. U cilju kontrolisanja i poboljšanja zdravlja radnika, samostalni sindikat je i organizovao ovu akciju. Ovo je lepa prilika da radnici Prve petoletke pregledaju zube, s obzirom da je poslovodstvo Prve petoletke i samostalni sindikat Prve petoletke napravili jedan ugovor po kojem će radnici petoletke moći da danas pregledaju besplatno zube, a da iste poprave u Domu zdravlja Sava Stanojević. Tako da je to zgodna prilika da naši radnici poprave svoje zdravstveno stanje po pitanju zuba. Kakav je bio odziv? Su li radnici prihvatili ove današnje preglede? Pa odziv je dosta dobar, s obzirom da su doktori došli praktično radnicima na vrata i otvorili smo vrata Prve petoletke, s obzirom da smo nekad imali recimo medicinu rada u sastavu Prve petoletke, tu je ta tradicija duga. Samo smo pokušali da obnovimo tu saradnju i da zarad dobra radnika učinimo nešto za njihovo zdravlje. Poseta je bila dobra i stomatolozi su zadovoljni odzivom. Danas je počeo sistematski pregled radnika Prve petoletke koji se obavlja u saradnji stomatološke službe i sindikata Prve petoletke. Sistematski pregled će trajati par dana. Danas smo zadovoljni odzivom radnika i nadam se da će tako biti u narednih par dana. Stoga pozivam sve zainteresovane radnike da dođu. Na osnovu dogovora omogućeni su i pogodnosti u lečenju zuba svima kojima su intervencije neophodne. Poštovani gledaoci, radnici Prve petoletke, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovu emisiju. Sa novim informacijama iz petoletke očekujemo vas za 15 dana. Hvala na pažnji i doviđenja.